Dva strateška ruska nosača raketa Tu-95MS izveli su planski let iznad neutralnih voda Japanskog mora koji je trajao više od 10 časova, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Avione su pratile letelice Su-35S i Su-30SM, a tokom pojedinih etapa u vazduh su podizani i strani borbeni avioni. Ministarstvo je istaklo da je let izvršen u strogom skladu sa međunarodnim propisima o korišćenju vazdušnog prostora.